I u Bilom Polju danas će biti dan žalosti. Naime, predsjednik opštine Petar Smolović proglasio je današnji dan za dan žalosti za preminulo od posljedica koronavirusa i podržao inicijativu za proglašenje dana nacionalnog sjećanja na preminule od posljedica koronavirusa u Crnoj Gori. A prema posljednjim izvještajima Instituta za javno zdravlje u Bilopoljskoj opštini 596 je inficiranih od koronavirusa. I u ovom trenutku na telefonskoj liniji imamo sekretara tima za zaštitu i spašavanje Bijelog Polja, gospodina Marka Maslovarića. Gospodine Maslovariću, dobro jutro i veliki pozdrav za vas. Dobro jutro, veliki pozdrav iz Bijelog Polja. Kako sam kazala, prema posljednjem izvještaju Instituta za javno zdravlje, 596 inficiranih od koronavirusa. Kako je njihovo zdravstveno stanje i koje su trenutno mjere aktuelne u ovoj opštini? Što se tiče trenutnog stanja u Bijelom Polju, situacija je, kao što vidite, jako složena, sa tendencijom daljeg usložavanja epidemiološke situacije. Trenutne mjere na snazi, posebne mjere dakle vlade za opštinu Bijelo Polje, koje se odnose na zabranu međugradskog saobraćaja, zabrana rada ugostiteljskih objekata, tržnih centara, teretana, fitness centara. Ove mjere se sprovode u Bijelom Polju, jednom, da kažem, dosta dobroj mjeri, da kažem, ali svakako da imamo i neodgovornih pojedinaca. I ovom prilikom bi apelovao na sve naše sugrađane da se uzdrže od svih nepotrebnih grupisanja i svih zadržati u socijalnu distancu koja je najbolja preporuka u sprečavanju širenja ove bolesti. Opštinski tim gotovo nedeljno, makar jedan sastanak ima. Koliko su ti sastanci zapravo važni i šta je ono na čemu se najviše drži akcenat kada je u pitanju opštinski tim za zaštitu i spašavanje protiv zaraznih bolesti? Vidite, na timu mi redovno sagledavamo situaciju. Dva puta nedeljno se sastajemo na osnovu informacija sa terena koje dostavljaju sve inspekcijske službe, dakle republičke, lokalne, zdravstvene ustanove iz našeg grada. Mi identifikujemo sve one rizične tačke i inspekcije na osnovu toga vrše, da kažem, pritisak na te uzroke širenja zaraze kako bi se smanjile posljedice širenja zaraze, a samim tim i manju pritisak na zdravstvene ustanove. Htio bih samo da naglasim da je trenutno u opštoj bolnici 39 hospitalizovanih COVID pacijenata. Da kažem da je u COVID ambulanti u periodu od 1.3. do 15.3. ukupno pregledano 1759 lista. 367 je ukupno identifikovano pozitivnih lista, a na bolničkom liječenju je upućeno 45 lista. Dakle, jedan veliki pritisak na zdravstvene ustanove koji može da se suzbije samo jednom individualnom i kolektivnom odgovornošću svih naših sugrađana. Ono što smo identifikovali kao rizične, kažem, tačke, velika frekvencija stanovništva u svim danima kad je, recimo, lijepo vrijeme u jezgru grada i samim tim zatvaranjem ugostiteljskih objekata, da kažem, abolirana je ova tačka. Imamo da je isto rizičnu tačku za pojačanje kad je dan na gradskoj tržnici subotom, također jedan veliki pritisak i frekvenciju stanovništva. Samim tim djelujemo kroz plan koji smo uspostavili. Također, događaji koji imaju mogućnost prerasti u veće skupove su identifikovani kao opasnost, kao što su sahrane, organizovane autokolone,
moguća veselja u privatnim domaćinstvima, ali ono što je također jedan veliki, da kažem, rizik jeste i obzirom na našu blizinu sa državnom granicom, sa Srbijom, otvoreni granični prelaz i protok stanovništva. Tako da, na osnovu svega toga, uspostavljene su i neke naše, da kažem, mikro mjere kroz sam taj plan konceptualne zaštite, to su proaktivne, reaktivne i sanacione mjere koje je opštinski tim uspostavio u sklopu proaktivnih mjera. Aktivirali smo tu kampanju putem lokalnih medija. Osim toga, obzirom na je i veliki pritisak vrši komunalna policija i policija na svim tim kritičnim, da kažem, tačkama što se tiče obaveze nošenja maski, da smo počeli da jednu kampanju gdje dijelimo i sam našim sugrađanima maske, gdje neposredno želimo da, da kažem, apelujemo naše sugrađane na tu obavezu i na jedan imperativ poštovanja te mjere. Osim toga, da, obezbijedili smo i jedan izolovani punkt za masovnu imunizaciju. Ovim putem da kažem da je za dane vikenda vakcinisano 90 naših sugrađana iznad 80 godina i da će danas nastaviti vakcinacija istom dinamikom. Što se tiče tih reaktivnih mjera, definisan je operativni plan inspekcijskog nadzora na teritoriji opštine Bilopolje koji se implementira svakodnevno. Osim toga je definisan i operativni plan dezinfekcije javnih površina i sanacione mjere koje će uslijediti u cilju da kažem smanjenje tih posljedica koju ova epidemija nosi osim zdravstvenih i na jednu širu društvenu interakciju. Opština Bilopolje će osloboditi recimo ugostiteljske objekte plaćanje obaveze na osnovu lokalne komunalne takse za korištenje prostora na javnim površinama za postavljanje ljetnih mobilijara za bašte. Također ćemo subvencionisati javni linijski prevoz sa 40.000 eura kako biste nadoknadili gubitke javnom prevozu zbog pada, da kažem, broja putnika, posebno im linijama prema selima. Premijen je predlog odluke o sufinansiranju fizičkih lica u troškovima priključenja na vodovodnu mrežu. Također 500 korisnika koji su identifikovali u vodovodu, koji su u stanju socijalne potrebe, sufinansirat ćemo u dijelu plaćanja usluga vodosnabdijevanja i još drugi niz mjera koji prema sekretarijat za preduzetništvo i ekonomski razvoj. Nadamo se da ćemo koliko toliko manjiti taj ekonomski da kažem, aspekt koju nanosi i štete koju nanosi ova pandemija. Za vikend je počeo i proces imunizacije građana Bijelog Polja, to jeste one prioritetne grupe 80+. Kakvi su podaci sa terena? Koliko je vaših sugrađana vakcinisano i koliko su zapravo građani Bijelog Polja zainteresovani za proces imunizacije? Pa kao što sam i rekao, dane vikenda je počela imunizacija, obezbijeđen je punkt u dnevnom centru Tisa. Preko 90 tačnih sugrađana je vakcinisano za dane vikenda. Ukupan broj prijavljenih za vakcinaciju je oko 2200 i ovim putem bi pozvao sve naše sugrađane da se prijave za vakcinaciju. Gospodine Maslovariću, hvala vam što ste i na ovaj način bili gost televizije TV7. Bićemo u kontaktu, pratit ćemo situaciju i veliki pozdrav za vas.